U relativno kratkom roku stručno tijelo vlade koje je formirano na zahtjev Skupštine Tuzlanskog kantona je odradilo svoj posao i dostavilo vladi informaciju o, evo kako ste kazali, ukupno otprilike 54 mjere koje bismo kratkoročno, srednjoročno i dugoročno trebali realizovati kako bismo preduprijedili na viši nivo, dakle, doveli stepen sigurnosti kada je u pitanju obrazovni sistem na području Tuzlanskog kantona i učenika i nastavnika. Ono što smo kazali da dvije mjere su na određen način postavljene kao uslov svima nama, a to je tehnički i fizičko obezbeđenje, dakle video nadzor i fizičko obezbeđenje i evo na samoj sjednici određeni materijali koji idu u tom pravcu, odnosno pravcu realizacije tih mjera, a što se tiče video nadzora, mi smo programom kapitalnih izdataka za budžetske korisnike predvidjeli preko 300.000 konvertibilnih maraka kako bi svaki školski objekat na području Tuzlanskog kantona bio pokriven isti. Poslanici su, možemo reći, podijeljeno mišljenje kad je riječ o kažnjavanju roditelja vezano za ove zakone koji su danas po hitnoj proceduri uvršteni. Pa jeste, evo, čuli smo i oprečne stavove. Naravno, ono što je zaključak, što će biti zaključak Skupštine jeste da se pojedinačne sve mjere ponovo dođu pred Skupštinu Tuzlanskog kantona i tada će se o istima i pojedinačno izjasniti, pa između ostalog i vezano za kažnjavanje roditelja.